Kraljevu 2. jula na fudbalskom igralištu održan je veliki fudbalski turnir prijateljstva pod nazivom Kordunaški dan fudbala u organizaciji fudbalski klub Kordun iz Kraljeva. Na ovom turniru učestvovali su 4 ekipe. Turnir je održan u kategoriji za seniore. Pored učesnika gosti turnira su bili predstavnici gradske uprave Sombor, narodni poslanik i predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta, predsjednik Krajiškog kulturnog centra Petar Šaula i predsjednik Koalicije udruženja izbjeglica u Republici Srbiji Mile Šapić, predsjednik mjesne zajednice Krajićevo Mirko Bijelić, predstavnici udruženja boraca iz Krajićeva i predsjednik Slobodan Mihajlović, udruženja vinogradara i voćara Visovi na čelu sa Brankom Šoštarićem. Domaćin je fudbalski klub Kordun iz Krajićeva na čelu sa predsjednikom i organizatorom Ivicom Dragićem. Drugi učesnici su bili dragi gosti nogometnog kluba Petrova Gora iz Vojnića, jedini srpski klub sa tog prostora koji su za ovu priliku doputovali sa Korduna. Na čelu ekipe bili su predsjednik Saša Kolar, zatim donedavni predsjednik Mile Knežević i sekretar Saša Trbojević. Treća ekipa je bila fudbalski klub Sloga iz Čonoplje, susjednog sela Kljajićeva, čije stanovništvo također dijelom čine kordunaši. Ekipu su vodili predsjednik kluba Milovan Dizdar i treneri Ilija Bunčić i Nemanja Živić. Četvrta ekipa je reprezentacija Korduna iz Beograda, čiju ekipu su sačinjavali igrači fudbalskog kluba Busije i zemunskog naselja Busije na čelu sa Miroslavom Makarunom. Pomoćnici su slobodno reći. Dobro, hvala. Ja,
Damire, znači ako ćemo igrati baletom, da igramo baletom. Alo, ulazi u teren. Futbol igraju momci, a ne... Ajde! Evo nas danas na turniru Dani Kordunaškog fudbala ili kako mi kažemo iz zavičaja nogometa. Jedan od učesnika, fudbalski klub Sloga iz Čonoplje, kapitan ekipe Boj Slobodan. Šta da kažem, prelep ambijent, prelepo je stvarno sve, organizacija nego ovu, drago mi što smo pozvani uopšte da učestvujemo na ovakvom nekom turniru, trebalo bi da je više. Igrali smo jednu dobru utakmicu protiv dobrog protivnika, nerešeno, penali će da odluče, vidjet ćemo šta će biti, nadam se si ružimo sljedeće godine. Sam malo, sam sekund jedan. Brzo, sam alkohol, to znamo se, samo pivo. Samo sekund jedan. Isto. Levo noga! Stopo! Thank you.
Na današnjem turniru Dani fudbala Kordunaša u Krajiću učestvuje fudbalski klub Busija iz Busija. Sa nama je kapitan ekipe. Dobar dan, pa ništa, kao pod broj jedan želim da se zahvalim domaćinima na ovom stvarno divnom gestu, na pozivu da eto učestvujemo u ovom turniru sa sjajnim ekipama, pogotovo neke ekipe koje su došle iz Hrvatske, tako da eto, ispoštovali smo to. Došli smo da odigramo taj turnir, odigrali smo prvu utakmicu, izgubili smo od sjajne ekipe momaka i na kraju krava negdje sam zadovoljan svojom igrom ekipa, izgubili smo na penale, penali su unutri, a to znamo svi na sreću, tako da eto, to je nešto ono što mi čini zadovoljnim. Želimo više uspjeha u utakmici za treće mjesto. Hvala puno, sportski pozdrav. Ovo je mali! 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 Ovo je mali!
Ha, imam ja tu koliko pravi. Imaš vode? Dubo, Dubo, Kolar!
Evo dvamo, Tako je, bravo Milane, bravo Milane, ajmo evo cimeš. Ajmo na igru. Kreni sad gradina. Idemo nalo, idemo nalo! Šta je tu brojano? Ajde! Ajmo, ti Ligija, sedim, ajmo! Da, malo da snimimo. Neka ne. No, onako će biti. Pa ćemo predsjednike pa zvati, ti to nešto sitno. Postaviš i pitanje, ono, napraviš. A, već smo izjave. Evo druga! Thank you.
Ima ti ste boje kopa. E to. Tako, tako. Svi su oni na bačama trenirali, igrali od malena. Pare ti je kao vimu. Daj! I nisu gdje tu. Udi bila, daj! Vidimo, vidimo, sam, sam, teške, sam, sigurno. Sam i dalje, mir, okolo, izvucite mali, Brčane, e, ima ovaj Steven. Dobar. Mihajlović, namesti se sad, namesti. Tako je, dođi, bio. Kad ti dosadi ti je? No, malo ja odim. Ja prvi put snimao sam kamerom, nikad. Molim. Ja prvi put ovako uživo snimao. Jel? Pa ja to vidim. Mirko, Mirko, dođi malo vamo. Slobodno probaj zoomirati tamo desno. Tamo je... Na čega zoomira? Evo, ovdje, ovo gore, znaš. Pusti pa pogledaj. Ne. Evo ovdje. To, ovako, to, evo. Aha, to smanje, to smanje. Ne, to ti bliže ili dalje. Sliče. Aha, da, da. To ti zoom. A probaj tako tu. Sa dva prsta gore. Nemoj se kući. Pa teo sam sunte. Malo sunte smeta za gledanje, ali... Da. Ima senilo. Koliko zoomira. Naravno da, to može, otu da zoomiraš su druge kraje stadiona. Palma, dobro se kreće! Samo radi, to danas sutra možda ćeš biti snimati na televiziji. Hajmo, bombo! Evo ga, evo ga, Vila, Vila, bit će tvoja, Vila. Nema rješenja, tvoja, Vila. Mirno, lagano. Daj, daj, predavaj, predavaj. Navlačiš igrače na sebe, vidiš. Evo ti Stefana, mirno Stefane. Evo ti Milan, biraj šta ćeš, tako je, odlično. Dobro je. Bravo, bod, to je to. E, to je borba, bravo, odlično. Bez ruči. E, malo druga, druga. Sunce, pa zato naj. A da, ne, probaj desno da se još pomirimo. Sad bi to dobio. Evo, ovdje ćemo, nek stoji. E, tu je već nešto. Probaj malo, samo da vidimo. Se moram se rotirati, tako. Nagnuto, ovdje, pa da pomirimo. Koliko košta kamera?
Ova kamera vredi reda. On vredi. A vredi, Boga. Čekaj, djelo, aha. To je Full HD. Je li to najskuplja? Pa nije najskuplja, ali snima slika je kao oni na RTS. Pa dobro je. Dobar, dobar, dobro. Imam ja kući još dve, a ne tako, malo manje kvalitete. E, da. Ti... Isto, ajmo Mihajlović, vodi ga. Tako je, brz je u gol, Sanjo. Evo ga, evo ga. Ej, jebi ga. Nije što, malo falo. Ila, imaš igrače iza. Bravo, sine, bravo, Mihajlović. Bravo, odlično, dobro igra. Ne moraš biti jači na loptu, tanka ti je lopta, jači pas moraš davati. Samo jače davati. Nemo, evo, pao, sudija! Avion je gore. Prva, prva. Bravo, Stefane, odlično. Opa, bravo. Ovaj bom je pao. Peđa. Nije strašan pao. Pa ovo da pa gume. Ja ovako prvo gledam da mogu zumi, da vidim kamer. Možete i sa strane gledati, da. A to ja radim prvo, da vidim odmah pratim loptu. A, pošto to je 270 stepeni ugao snimanja ovako, tako da ne možeš ti puno pronaći. Ovako kad zoomiraš jako se puno, dobro se vidi loptu. Da, ja kad snimam u sali, nešto da gledam kraj toga. Možete s pomoćom sudiju snimiti kad ovi stoje tamo. Ajmo raditi! Ajmo raditi! Nema ja. Nema, da. Kad je montiran, to je snima. Ja i ti. A na čemu vi montirate to? Kao, na kompjuter. Ja to... A, teško. Ko to duže traje od snimanja. A snimanje, čekaj, ovdje piše koliko se snima. Da, ovdje on boli u nekom sekundama. Ja snimam, evo. Samo ti snima. Evo, snimio sam gol. E, bravo, svakako. Uvatio sam ga. Sad možeš zoomirati kada uzmemo loptu. Loptu sa centra, sa treća. Skreli već joj kad prije. Kad pre skreli, nisli. Kako dobro ovo zoomira. Snima na kartu. Gore u lijevom uglu je procena baterije, šta ti? 70%. A ne ovo. Stoši brzo. Imam ja još dve. Ajjo. To radi od jutra. A, umra. Uvatio sam jedan gol. Svaka čast. 3-1 vodimo. 3-1 za kurde. Uuu, Miha. Uvamo ga, umra. Jes, tu letio mu. Evo sad snimam kako naš trener, bivši trener ide. Pošto imamo, naš trener je ova 11. Tu špije vode, to je naš trener. A šta je ono, lekar? Pa da, to je naš trener, ali to, kao, to nije pravi lekar, on tako se meni kao. Kako treba na kamer, ali treba sam držati ruku, ovdje zoom. Ne moraš, ti ostavi zoom kako ti tebi odgovara. A ne, nego meni uvijek, ja uvijek ovako nekad volim da smanji neka povećava. Dobro, dobro, može. Lakše je tako. I ovi oni neci imati onaj kako vuku glavu tamo. O, yes. Gdje je trener da vidi ovo? Eno ga, stoji pored. Da vidi trener. Njegove je tu učinke. Ajmo, ajmo! Iđa ne! Je li ušao? Nije? Dobro je. Bravo, Miha. A ne tako kad mi ode loft, onda moram da stavim zoom, da bi ja vam da vratim do tamo. Kako lakše na kameri ovo, nego na telefonu. Samo da nije tako da smo mi u fazovini skroz. Odmah! Bravo, be!
Dobro je popodne, kasnije se igram. Da, onako vidim. Da, toliko sunce. Ima na YouTube-u, možeš dati moje snimke, ima preko 500. 500? Preko 500, da, može i više. O, oči, a kad ova izlazi? Koji dan? A sad dok to izmontiramo, morali da ove izjave uzmemo od kapitena. Kapiten, našeg kapitena Kornula? Da, od svih ekipa. Oči, jesi intervjuo se neko? Jesam, jesam. A onoga crvenoga? Prve, dva, crvenog onoga. Imam ja asistenta. Novinara. Ajmo naše. Ali troši bateriju, evo 69%. Jak to? Da, ne je to problem. Teo! Aj, ja, pa koliko vi to možete snimat? Pa ta kamera može 200 sati snimat. 200 sati? Da. Evo ga, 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 Sad ćemo, a ti skin kameru, jel? Ne, ne. A ja ovdje okrećem. A ti nešto, ti ne zoomiraš? Pa kako kad? U principu ovdje je jako teško jer loptu mijenja položaj, znaš, brzo, tako da... Teško je loviti i zoomom. Zato ja uvijek, zato ja, a kad zoomiram onda ne paše kad dođu tu da snimi kako se bore. Zato su dvije kamere. A kad nas dvojica radi, jedan radi u krupno, toliko na blizu, jedan radi čitav stadion. Zato ja uvijek zoomiram i smanjujem da vidim da ih to kraj utakmice, da. Evo nas sa domaćinom turnira Dani Kordunaškog fudbala u Kraljevu. Sa nama je kapitan ekipe domaćina fudbalskog kluba Kordon sa utiscima o prvoj utakmici. Pa šta da vam kažem, organizacija okolo dobra. Naša ekipa se nije organizovala kako smo očekivali, ali sve u svemu zadovoljni smo rezultatom i igrom. Znači sada je borba za prvo mjesto sa komšijama iz Čonoplje, fudbalskim klubom Sloga iz Čonoplje. Kakva su očekivanja? Po očekivanja su uvijek pobjeda. Nismo dugo igrali protiv njih, pošto su oni rang više. Bili su čak i dva, pa očekujemo pobjede. Eto, želim vam ono da se ispune vaše želje, s obzirom da je ovo borba za prvo mjesto ovog prvog tradicionalnog turnira ovdje u Kraljevu. Srećno. Hvala lepo. Šetajući ovako publikom, sreli smo dobro poznato lice predstavnika i nekadašnjeg aktivnog člana fudbalskog kluba Kordun iz Kraljevo, jedno vrijeme i trenera prve ekipe. Pa da čujem utiske o ovom prvom prijateljskom turniru fudbala, odnosno nogometa Kordunaša u Kraljevu. Prvo da pozdravim sve moje Kordunaše širom sveta i da se zahvalim što su ove ekipe došle danas, pogotovo ova ekipa iz Hrvatske, nogometni klub Petrova Gora iz Vojnića. Utisci su, evo, da mi se steže i grlo malo da izgovorim te reči, da se možemo okupiti na ovakvom jednom na turniru, da svi mi izražavamo jednu veliko
veliku zahvalnost našem kordunu i da čuvamo tu tradiciju, pogotovo u sportu. Mi smo juče imali jednu aktivnost, karioke su ovdje isto bile, pa smo mi već krenuli tu manifestaciju druženja. Iz Karlovca su došli ljudi od Rajka Janjenina, Stipe Benića i ostale družine i to se danas nastavilo ovdje. Što se tiče publike gore, svi su zadovoljni, prezadovoljni s ovom organizacijom u nadi da će se ovo nastaviti druženje i u drugim godinama i u narednom periodu. Danas smo ovdje na turniru sreli mnogo poznatih lica, što iz Krajčeva, što iz Čonoplje, što iz Vojvodine, pa i šireg dijela naše Republike Srbije. Svi su došli danas sa nekakvom dozom zadovoljstva i radosti. Pa šta očekujemo da to bude i u narednom periodu? Pa očekujemo da bude u narednom periodu svi ti ljudi koji su došli i vidjeli ovu manifestaciju koja se prvi put održava, da nas podrže i da probamo to da umasovimo još više i da nam pomognu kako ovdje da se organizuju u Krajićevu, da probamo i mi tako da odemo i kod naših prijatelja kordunaša u Hrvatsku. Poznato je da ste vi bili trener fudbalskog kluba Kordun iz Krajićevo. Kakve su sada ambicije i gdje ste, u kom klubu ste sada trenutno? Trenutno nisam nigdje zbog, ajde kažem, imam jedan odgovoran posao pa ne stižem, ali sam ja tu s tim momcima, uvijek sam u nekoj organizaciji, uvijek sam u nekim savjetima. Trenutno nisam ni kao trener, ni kao neki rukovodioc, ali sam uvijek desna ruka kome treba za neki savjet, za pomoć, da dođem, da pomognem. Tako nešto sa strane što se može, što ne znači sutra da jednog dana opet uđem ili kao član uprave ili tako nešto, neka funkcija. Zajedno poželimo dobru sreću i dobre rezultate fudbalskom klubu Kordun, a i vama lično dobro zdravlje. Također i vama želim i još jednom sve pozdrav. Posebnu pažnju u radu sa mladima u fudbalskom klubu u Kordun iz Krajićeva posvećuju ljudi koji neprekidno bdiju nad mlađim naraštajem i budućim pokolenjima, članovima prve ekipe. Danas sa nama su ovdje dvojice članova, jedan član pionirske ekipe fudbalskog kluba Kordun i drugi član ekipe Petlića fudbalskog kluba Kordun, koji su osvojili na prestižnim turnirima prvo mjesto. Prvo mjesto u Kručiću osvojila je ekipa Petlića, pa da čujemo šta kaže najmlađi član te ekipe. Pa lepo je bilo, s obzirom kakvi smo bili fantastični, naš golman je sve odbranio, mi smo lepo igrali, ja sam za malo dao gol, ali ne veze, guramo dalje. Čestitamo na tom prvo mjesto osvojeno. Dakle, redovito trenirate i ispunjavate zahtjev vašeg trenera. Da, to je istina. Sa nama je također i član pionirske ekipe fudbalskog kluba Kordun, koji su u Somboru na stadionu Fukle Radničkog osvojili drugo mjesto na prvenstvu za Srbije. Tu smo bili drugo mjesto, u finalu smo izgubili protiv Radničkog na penale, ali zadovoljan se kako smo odigrali i idemo dalje. Što je sljedeći turnir, koji je sada malo odmor, pa opet nastavak priprema za jesenji deo ili? Da, sad smo na pauzi do 25.7. pa onda nastavljamo s trenzima, idemo na turnire i igramo. Dakle, ako pogledamo rezultate koje su ostvarili Petlići i pioniri fudbalskog kluba Kordun iz Krajićeva, onda možemo reći da postoji lijepa budućnost perspektiva fudbalskog kluba, ako se slažemo. Da. Da. Dakle, želimo vam puno uspjeha, dobrih rezultata na sportskom terenu, a i dobrih rezultata u školi. Da. Jedan od gostujućih ekipa koji se danas nalaze na turniru ovdje u Krajiću je ekipa
nogometnog kluba Petrova Gora iz Vojnića. Ekipa koja već dugo godina sarađuje sa ljudima iz Gljajićeva i fudbalskim klubom Kordon. Sa nama je ekipen gospodin Mrkić. Pa šta vi za vas znači ovakvi susreti i ovakva saradnja? Ovakvi susreti, poštovanje, Vojnića. Za nas ovo okupljanje i ovako druženje puno znači. S obzirom sad na rezultat ove utakmice možemo samo tješiti da je bitno sudjelovati, ali puno nam to znači i nadam se da ćemo nastaviti dalje ovako surađivati i družiti se, a i nadamo se na godinu ugosti fudbalski klub Gljajićevo. Kakvi su rezultati nogometnog kluba Petrova Gora u Ligi Saveza u kojoj se takmičite? Rezultati bi mogli biti bolji. Od ove godine promijenjena uprava kluba i nadamo se od iduće godine da će to ići prema nekom boljem sportskim rezultatima. Kako možemo ceniti saradnju na nivou lokalne uprave i koliko možete očekivati pomoć s obzirom da znamo kakva je tamo politička struktura i tako dalje, da vas se to tako tretira kao većinski srpski klub? To kao kapetan ekipe baš i ne bi znao, to bi možda trebao predsjednik o tome pričati, više komunicira sa lokalnom jedinicom samouprave i po nama igračima to je za sad svi uvjeti se ispunjavaju što se tiče natjecanja. Jedino bi mogli poraditi malo na rezultatu i dovođenju boljih igrača. Pa u očekivanju da se ta vaša želja ispune i da nogometni klub Petrova Gora eventualno postigne bolje rezultate i popne se jedan stepen više u takmičenju, možemo li nešto očekivati u tom pravcu? Pa možemo se nadati, evo i mi i vi. Eto, uz naše želje i vaše očekivanje i nadanje, želimo da se to i ostvare. Želim vam puno sreće i uspjeha u daljem radu i takmičenju. Mi ćemo se truditi, evo. Hvala lijepo. I pozdrav za sve naše kordunaše na Kordunu. Hvala lijepo. Dani fudbalskog turnira kordunaša u Gljajićevu okupuje 4 ekipe. Domaćina, fudbalski klub Kordun, iz komšinuka, fudbalski klub Soga iz Čoneplje, iz Beograda, iz najvećeg izbjegličkog naselja iz Busija, fudbalski klub Busije, i gostujuća ekipa iz Republike Hrvatske sa nama dragog Korduna iz Vojnića, nogometni klub Petrova Gora Vojnić. Sa nama je predsjednik gospodin Saša Kolar. Dobar dan svima. Lijep pozdrav ispred sportskog društva Petrova Gora iz Vojnića. Evo, došli smo ovdje u Gljajićevo na jedno druženje sa našim prijateljima, sa našim zemljacima. Ovim putem se zahvalio na pozivu FK Kordunu iz Gljajićeva i gospodinu Ivici Dragiću. Kontaktirao je mene, nisam razmišljao nijednog trenutka. Odlučili smo u dogovor sa dečkima i sa članovima uprave da ispoštujemo taj odaziv i da dođemo ovdje kod naših zemljaka i da nastavimo jedno druženje s njima i da to u buduće traje. Poznato je da je ova saradnja nastavljena već davno ranije i da su ti rezultati saradnje očekivani shodno uslovno u kojima je i političkim i društvenim i tako dalje. Nogometni klub Petrova Gora poznato je jedini srpski klub na Kordunu. Kakva je situacija s obzirom na uslove života i rada i eventualna saradnja sa lokalnim samoupravom? Pa gledajte, jeste da bili smo zadnji put ovdje 2009. godine, znači prije 13 godina, isto je bilo jedno lijepo druženje i također su došli prijatelji iz Gljajićeva, bili su kod nas na Kordunu. Moje mišljenje je da trebamo to nastaviti, takvo druženje, i još proširiti sa drugim našim prijateljima koji su nas ovdje ugostili, se također sa Fruškogorcom, koji su mobili prije par godina. Isto planiramo i njih ugostiti. Što se tiče igranja u Karlovačkoj županiji, evo, postigli smo, završili smo zadnju sad sezonu na 7. mjestu.
napravili smo jedan mali pomak, vratili smo neke naše igrače iz drugih klubova koji su bili. Trudimo se da održimo naš klub Petrovu Goru da traje, da pokušat ćemo još da ostavimo jednu mlađu selekciju, pokušat ćemo također da ostavimo i veterane. Eto, što se tiče pomoći od lokalne samouprave, imamo pomoć od općine Vojnić. Spomenuo bi još sportsko rekreativno društvo Srba iz Hrvatske, koji nam dosta dobro, dosta pomažu. Otkad sam ja sam znači od trećeg mjeseca, sve što sam od njih zatražio, oni su nama ispunili i nisu nam se ne odozvali, znači svaki put kad su što smo tražili, oni su nam ispunili. Zbog opšte poznate situacije, evidentno je da je pomoć sa strane, dakle naših ljudi, koordinaša iz dijaspore i drugih mjesta iz Republike Srbije, veoma značajna. Koliko je to u svemu, u celokupnoj aktivnosti kluba značajno i doprinese boljim rezultatima? Pa normalno da dosta dobro doprinjela svaka pomoć nama, našem klubu i naših ljudi iz dijaspore. A ja vam sad ne mogu baš 100% reći ovoga, jer kažem vam, od trećeg mjeseca sam preuzeo klub, pa radit ću na svemu tome da kontaktiram maksimalno naše ljude u dijaspori, u Srbiji, kogod može da nam pomogne, svaka pomoć nam dobro došla. Dakle, poziv za pomoć svima onima kojima je Petrova Gora u srcu i koji vole fudbal i sport, da pomognu shodno svojim mogućnostima. Upravo tako. Petrova Gora je veliki klub i jako puno igrača je prošlo kroz Petrovu Goru i siguran sam da naši ljudi vole taj klub i vole Kordun i Vojnići. Evo ovdje, baš danas mi je prešlo mnogo ljudi naših koji su porijeklom sa Korduna i jako lijepo doći ovdje i s našim ljudima. Dobro se osjećam. Dakle, bit će nam drago i koristimo priliku da i mi pozovemo sve naše kordunaše i prijatelje kordunaša da shodno svoje mogućnosti pomognu u radu nogometnog kluba Petrova Gora, a time i ostvaranje boljih rezultata. Naravno, mi ćemo dati sve od sebe da postignu što bolje rezultate. I još jednom, hvala svima i hvala vama što ste nas pozvali ovdje u gosti. U tom cilju želim vam dobro zdravlje, sportske rezultate van terena i na terenu i da se iduće godine vidimo sa boljim rezultatima. Također i vama sve najbolje želim. U organizaciji fudbalskog kluba Kordun iz Kraljeva i Krajiško-kulturni centar iz Beograda održavaju se dani fudbala kordunaša u Kraljevu. Svakako veliku podršku u svemu tome i organizaciji imamo od Saveza Srba iz regiona, kao i njihovog predsjednika, gospodina Miodraga Linte. Pa evo da čujemo i prve utiske na ovom današnjem skupu. A prije svega želim da izrazim svoje zadovoljstvo i privilegiju što učestvujem na današnjem turniru, dakle na kome su prisutne 4 ekipe, sve naše zemljaci, dakle i ekipa Korduna iz Kraljičeva, Sloge iz Čonoplje, tu su naši dragi Srbi iz nogometnog kluba Petrova Gora iz Vojnića i narodna reprezentacija Korduna. Ono što je posebno važno istaći da vidimo jednu prijateljsku, fair i sportsku atmosferu, druženje među zemljacima i mislim da ovakvih manifestacija treba da bude što više. Evo jedan od načina da zaista onom pravom smislu riječi njegujemo i postičemo i jačamo kulturno duhovno jedinstvo srpskog naroda bez obzira na postojeće državne granice. Dakle, i da čuvamo svoje običaje, tradiciju, kulturu, da se družimo, da čuvamo svoj srpski jezik, svoje ćirilično pismo, da se sjećamo naših stradalih sunarodnika, da se okupljamo oko naše Srpske pravoslavne crkve, da slavimo našu krsnu slavu i da, dakle, činimo sve što je našoj moći da to jedinstvo bude na što višem nivou. Dakle, značaj ovog turnira i okupljanja ovdje u Kraljeviću jeste što je to u jednom malom mjestu u Srbiji.
koliko je to obaveza i na neki način ovih udruženja krajiških da u svojim aktivnostima realizuju jedne takve skupove i manifestacije, a posebno kada je značaj saradnje sa Srbima iz Republike Hrvatske pa i Bosne i Hercegovine i Federacije. Mislim da su ovo prave aktivnosti. Mislim da naša kordunaška i krajiška udruženja trebaju upravo da daju naglasak na ovakve vrste aktivnosti, dakle, koje njeguju, dakle, ono što je najbolje iz našeg sporta, kulture, običaja, tradicije. Ja želim da sa svoje strane i kao narodni poslanik i predsjednik Saveza Srba iz regiona doprinesem koliko je moguće da budem što više ovakvih manifestacija. Koristim ovu priliku da se vama kao predsjedniku i narodnom poslaniku zahvalim u ime Krajiškog kulturnog centra i mnogih drugih udruženja krajiških na pomoć koju pružate u realizaciji naših aktivnosti. I šta na kraju jednu poruku za sve naše članove i naših udruženja, a posebno za članove udruženja Srba u Republici Hrvatskoj pa i Bosni i Hercegovini. Moja poruka da afirmišemo vrednosti koje su krasile naše pretke, da se međusobno poštujemo, uvažavamo, da se međusobno pomažemo, da budemo solidarni, da jačamo jedinstvo među nama i da vremenom u Srbiji taj dio našeg naroda stekne jednu daleko veću snagu i da može da na jedan artikulisan način utiče na društvene političke tokove i da kroz jednu posebnu instituciju, ja to nazivam Ministarstvo za Srbe regionu, može na jedan sistemski način da svakodnevno pomaže naše sunarodnike, naše Srbe od Slovenije preko Hrvatske, Federacije BiH, Republike Srpske, Crne Gore do Makedonije i Albanije i da naš narod koji živi van granica Srbije osjeti da je njegova majka Srbija svakodnevno prisutna i da svakodnevno na razne načine pomaže opstanak i očuvanje identiteta našeg naroda. Uz zahvalnost za sve ono što činite do sada i sa željom da vam bude dobro zdravlje i bude više rezultata u narednom periodu. Hvala, najljepša. Evo, poštovani prijatelji sportaši, dozvolite da nakon ove sportske borbe na terenu izvršimo i podelu nagrada, odnosno dodjelu pehara ekipama onako kako su zaslužili rezultat na terenu. Prije svega u ime domaćina Krajiškog kulturnog centra i fudbalskog kluba Kordun iz Kljajićevo, dozvolite da se zahvalim svima vama fudbalskim klubovima iz Čonoplje, iz ovdje iz Kljajićeva, iz Busija i posebno našim prijateljima, našima dragim Zavičajcima, odnosno našoj braći Srbima iz Hrvatske, iz Vojnića, nogometnom klubu Petrova Gora, što su prisustvovali i došli na ovaj današnji turnir koji nadamo se da će postati tradicionalan. Dakle, dani fudbala, odnosno nogometa, kordunaša u Kljajiću. Još jednom zahvalnost svima vama koji ste došli danas na ovaj skup i želimo da iduće godine se vidimo u ovom istom broju, eventualno još da proširimo broj ekipa učesnika i dozvolite da čestitam pobjedniku ovog turnira, a to je fudbalski klub Sloga iz Čonoplje. Prvo izvršimo podjelu nagrada za četvrto mjesto. Četvrto mjesto osvojila je ekipa nogometnog kluba Petrova Gora. Pa molim domaćina da svoju dođu u Vosova činu. Treće mjesto. Pehar osvojila je ekipa fudbalskog kluba Busija iz Busija. Drugo mjesto, drugi nego. Gdje pozivke odane? Evo da.
Ostani tu, ostani. Drugo mjesto osvojila je ekipa fudbalskog kluba Kordon iz Kljajića. Pa dozvolite da I prvo mjesto na ovom prvom tradicionalnom turniru osvojila je momčad, odnosno ekipa fudbalskog kluba Sloga iz Čonoplje. Pa molim narodnog poslanika gospodina Miodraga Lintu da uruči pekna pobjede. Čestitam na učešću i na prvom mjestu i na prvom svi drugi pobjednici. Sve vrijeme je vladala prijateljska atmosfera i sportsko nadmetanje. Danas smo na terenu vidjeli kako se međusobno poštujemo. Ovakav i slični događaji mogu da daju doprinos jednom važnom državnom pitanju. Da stalno jačamo kulturno jedinstvo srpskog naroda bez obzira na postojeće granice, rekao je Linta i ovom prilikom se zahvalio organizatoru Dragiću i fudbalskom klubu Kordon što su organizovali ovaj turnir. Ma già il mio, ma vuoi con lui?
Thank you.
Dozvolite mi da to ime organizatora prije svega pozdravim narodnog poslanika gospodina Mojina Linku. Pozdravim predstavnike grada i opštine Sombor. U narednom periodu imati
Nebitno ko je danas bio prvi. Igram slučaj smo mi.
dragi, više, ponosni smo što smo skupili svi ovdje zajedno sa našim dragim gostima, pogotovo sa ovim momcima iz Vojnića, i sa momcima iz Rusije i sa našim dragim gostima. Udruženja Lindom i sa Šalvom. U ime Čonoplje, ja vam se zahvaljujem. Vi ste ime da mi tako žele gospodine. Zahvaljujem da je jedan čestitke na osvojim prvom mjestu. Također imamo poklon za predstavnike fudbalskog kluba Busije. Još je ostala jedan poklon za našeg narodnog poslanika, ali ne prije skupine, da skupine završi, pa jednu ovakvu prijavu. Još jednom hvala u ime organizatora na prisustvu i učešću u ovom prvom turniru. Želim vam dobro zdravlje do iduće godine i da se ponovno vidimo na drugom turniru, nadam se možda i pobjednice. Živjeli! Thank you.
šalite se preko Save, ide mile, ide mile, kroz Muzanski kraj. A dušmanite se preko Save. Zada tamo čuje, kako ne.